bavimo se sportskim temama u želji da vrate međunarodnu gimnastiku u Novi Sad i sportsku javnost podsete na dva doajena jugoslovenske gimnastike i dugogodišnje trenere. Sokolsko društvo Vojvodine 4. put organizuje međunarodni memorijalni turnir Laza Krstić i Marica Čelatović u ženskoj i muškoj sportskoj gimnastici i sportskom aerobiku. Turnir će se održati 7. i 8. decembra na više lokacije u gradu uz učešće preko 250 gimnastičara i gimnastičarki iz mnogih zemalja sveta, a o svemu ćemo detaljnije pričati sa Jakobom Matićem. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Hajde najpre da krenemo od toga kako će biti raspoređeno samo takmičenje. Pa takmičenje će se održavati na 3 mesta. Jedno od tih mesta je sportska sala u gimnaziji Isidora Sekulić, zatim u sportskoj sali na đačkom igralištu i na Fakultetu fizičke kulture će se održati takmičenje u sportskom aerobiku. Gosti su počeli već da pristižu, odnosno učesnici takmičari. Prvo su stigli takmičari iz Južne Afrike. Oni su već od juče, odnosno od početka vikenda već na treningu. Izuzetno im se sviđa u Novom Sadu i tako. Sada kako će biti raspoređeno samo takmičenje, apsolutna kategorija, onda po spravama? To su, muškarci se takmiče u 5 kategorija, a devojčice, odnosno žene, u 4 kategorije. I to su kategorije dece od 8 do 16, odnosno kod muškaraca do 18 godina. Ima prijavljeno negde oko preko 300 takmičara u ovom momentu. To je pojedinačan individualan sport što će biti izuzetno velik broj učesnika. Kvalifikacije se održavaju u subotu 7. tokom celog dana, a finalna takmičenja u nedelju od 9 sati zagrevanja, odnosno u 10 časova. Sada, eto, mi na ovaj način dovodimo nekako gimnastičari iz cijelog sveta u Srbiju, ali ono što hoću pitam, gde je Srbija u ovom trenutku u odnosu na ostatak Evrope? Mnogo toga se promenilo u sportu od onih atinskih olimpijskih igara kada se promenio i pravilnik. I sada se u ovom sportu jako juri težak trik u suštini i to se naprosto mora da znati da bi se probilo na neku scenu. Sada, kako tu stojimo? Pa, dostizanje visokog, odnosno vrhunskog nivoa u sportskoj gimnastici je izuzetno teško, odnosno potrebno je izuzetno mnogo vremena da se provede u gimnastičkoj sali da bi se dostigao taj nivo. Ono što mi uspevamo, to je uvek da u tim mlađim kategorijama nekako uspemo da dostignemo taj nivo svetske gimnastike u smislu da naši gimnastičari sa svojim vršnjacima kada su na takmičenju kao što je ovo, dobro prolaze i pobeđuju ili su tu na nekoj istoj njihove ravni. Problemi tek nastaju kasnije kada prelaze u seniorsku kategoriju, kada mi kao savez, odnosno kao gimnastički sport, nemamo mogućnosti, uslova da isfinansiramo kompletan program takve vrste takmičenja. Šta sada taj program podrazumeva? Taj program podrazumeva pripreme sa vrhunskim i dobrim gimnastičarima u drugim centrima i učešće na velikom broju takmičenja. Samo učešće na velikom broju takmičenja je izuzetno skupo, znači putovanja, hotelski boravak u hotelu i tako dalje, kako bi gimnastičari stekli to iskustvo i slobodu izvođenja vrhunskih elemenata, a samim tim, znate, kad se takmičite, onda svaki put želite da postignete bolji i veći rezultat i više trenirate i prosto znate za šta rizikujete, s obzirom da je svaki gimnastički trening izuzetno težak i se rade vrlo složene kombinacije koje su kod svakog pokušaja prilično, kako da kažem, ne bih htio iskoristiti ovaj termin rizičan, ali u svakom slučaju mogu da dovedu do povreda, tako da ne postoji mogućnost da to na pravi i dobar način uradimo i izvedemo s obzirom na te nemogućnosti. Imamo pored toga problem što gimnastički sport na nivou Gimnastičkog saveza je podeljen, odnosno Gimnastički savez u sebi ima 3 olimpijska sporta, odnosno 4 olimpijska sporta, mi imamo 3 evropska prvenstva, 4 svetska prvenstva i tako dalje, koje treba isfinansirati, jer vi znate da je to prilično. Sada, htjela sam da postavim pitanje, ipak, na primjer, imali smo Bojana Dejanovića, o kom smo i govorili u jutarnjem programu, koji se, na primjer, takmičio prošle godine na Voronjin kupu, rame uz rame sa Kinezima i Rusima, što znači da je dostigao zaista visok nivo u kom može da se usudi da bude među šampionima među prvih 10. Dakle, ipak je moguće da postići. Pa ipak kako da ne. Znači, što se tiče trenažnih uslova koje sad postoje u Novom Sadu su značajno popravljene u odnosu na neki period pre 10-ak i nešto godina.
Naši gimnastičari u svakom slučaju već pariraju sa svojim vršnjacima, odnosno kolegama i sportistima i takmičarima iz drugih zemalja, ali kažem, neophodno je da učestvuju na takmičenjima kako bi stekli to iskustvo i još više podigli nivo težina svojih vežbi. Znači, to je bez učešća na takmičenju. Da li se nadate nekoj podršci? Pa, kako da vam kažem, status Sokolskih domova u celoj Srbiji nije rešen kao problem i praktično su Sokolski domovi infrastruktura našeg sporta. Mi kao sport postojimo više od 100 godina, znači od prvih nekih olimpijskih igara, svetskih prvenstava koja su održavane početkom prošlog veka, smo učestvovali na tim takmičenjima, a i pritom kroz taj dugi niz godina smo izgradili neku svoju infrastrukturu koja je, nažalost, sada van gimnastičkog sporta, koristi se za neke druge fizičke aktivnosti, a čak i za nešto drugo. Tako da je to priličan problem u nastavku i postizanja, kako da kažem, postizanja rezultata u smislu da imamo podršku u infrastrukturi. Nemoguće je gimnastičku salu, još mnogi to ne shvataju, da nekih 700 kvadrata sala može da služi samo za gimnastiku, ne može da služi za druge sportove. Znate da je to prilično skupo ako se koristi samo za gimnastiku, jer prosto nije moguće, kažem, da ulaze drugi sportovi. Komplikovane su aparature i naprosto moraju to da stoje. I one se postave i one moraju da ostanu, a takvih sala u Srbiji ima samo 2. Ja ukratko za kraj, opet nekako tek smo sada u ovoj prvoj postolimpijskoj godini, to je vreme za rizike, za eksperimente, za nove planove. Dakle, šta su planovi u naredne 4 godine? Pošto se ovde meri na 4 godine sve. Pa evo, kao prvo je prva kvalifikaciona godina za olimpijske igre u Riju je sledeća godina, odnosno mi planiramo da sledeće godine u maju mesecu učestvujemo na Evropskom prvenstvu za juniore i seniore, koje će se održati u maju u Sofiji. I to je prvo veliko međunarodno takmičenje gde ćemo sa ekipom utvrditi koliki je naše mogućnosti i kapaciteti u odnosu na druge evropske zemlje i na druge pretendente za odlazak na olimpijske igre, a pored toga je onda u oktobru mesecu u Pekingu svetsko prvenstvo i to je prvo kvalifikaciono takmičenje za učešće na olimpijskim igrama i nadamo se da ćemo učestvovati na jednom i na drugom sa ekipom i da ćemo posle toga znati koji su nam dalje planovi, ali uglavnom to je dosta priprema i treninga da bi gimnastičari dostigli nivo težina, i nivo kvaliteta izvođenja svojih vežbi. Dakle, nema vremena za priču, odmah u salu. Hvala vam puno na gostovanju u jutarnjem programu.